A brojni su i složeni problemi pred Evropskom unijom. Širom Evrope nisu također zadovoljni tempom dostave vakcina i brojem vakcinisanih i to je prioritet kako za nas, tako i za njih. Iako mnogo toga na ovom putu nije još svima najjasnije, jasni su uslovi koje ova zajednica postavlja pred zemlje koje teže da postanu članice Evropske unije. Bosna i Hercegovina ima čuvenih 14 uslova i prioriteta koje ispunjava ili barem trebalo bi da ispunjava. Kojim tempom to trenutno ide, razgovaramo sa direktorom Direkcije za evropske integracije u Bosni i Hercegovini, Edinom Dilberovićem. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo kad govorimo o tih čuvenih 14 prioriteta, uslova, kojim tempom ispunjava se ili se ne ispunjava, onako da krenemo okvirno pa ćemo malo detaljnije kasnije. Pa da vam kažem, ono što uvijek govorimo, naravno da uvijek može brže i bolje i to je ono što bi i naši građani želili. Nažalost, kod nas je takva, ali vidite da su u zadnje vrijeme svi pozivamo na ustavne strukture i pozivamo se za nadležnosti vlasti. Evo malo prije ste spomenuli i vakcinaciju. Znači, nažalost je takva ustavna struktura u Bosni i Hercegovini. Ovih 14 prioriteta ipak zadire i u određene političke sfere djelovanja. Tako da državna administracija može u nekoj mjeri završiti svoj dio posla, ali za određene prioritete će u svakom slučaju trebati politika da kaže svoje. Kad kažete zadire u političke sfere, u koje sfere? Recimo, imate jedan koji je jedan konkretan koji je vezan i za konkretno izmjene Ustava Bosne i Hercegovine. To državni službenici, niti bilo koja institucija, uključujući za Direkciju za europske integracije, ne može uraditi sama. Zato treba postojati politička volja i zato treba postojati odluka parlamenta, jer znamo na koji način se Ustav mijenja. Kažete politička volja, da li je vi vidite ovdje kod nas? Pazite, svi ponavljaju intenzivno, bez obzira da li se radi o poziciji ili opoziciji, da su 100% opredjeljeni za evropski put. Tako da politička volja u onom smislu u kojem je ona verbalno ispoljena od strane političkih lidera definitivno postoji. Da li je taj proces brži? Da li je taj proces spor, da li on može biti brži, to je neki sud koji će davati i naši građani i sud koji će davati na kraju krajeva mediji koji ovaj proces prate. On može biti brži, u određenim sferama može biti brži, ali postoji, kao što sam vam rekao, ipak sfere koje će zahtijevati određenu dozu djelovanja na način da će trebati vremena u svakom slučaju. Ali generalno kad govorimo o 14 prioriteta, jer ovdje se nekako svi u medijskom prostoru Bosne i Hercegovine utrkujemo oko toga jesmo li nešto ispunili, nismo. Pa jedna strana kaže jesmo, druga kaže nismo. Znači, konačan sud o tome šta i kako je 14 prioriteta ispunjeno će dati Evropska komisija. Ona je ta koja daje definitivnu ocjenu. I ono što trebamo znati jeste da u mišljenju Europske komisije, kad govori o 14 prioriteta, Europska komisija govori o napretku. Ona ne govori o ispunjenju prioriteta. Znači, govorimo o napretku, odnosno govorimo o političkoj volji, političkom htijenju i djelovanju unutar Bosne i Hercegovine i od strane nadležnih institucija da se tih 14 prioriteta ispunjava ne na način da budu ispunjeni, nego na način da se ide u dobrom pravcu. I to je ocjena koju će dati Europska komisija. Kad za tih 14 prioriteta Europska komisija kaže da ima napredak, je li? Da ima napredak, u tom slučaju mi prelazimo u fazu koja je pregovaranje, odnosno otvaranje poglavlja za konačni status članstva u Europskoj uniji. E sada, s ove distance, gdje nam je taj put kada ćemo početi pregovarati? Da vam kažem, ja nisam dobar sagovornik za tu temu. Čisto iz razloga što jednostavno kao da je tradicija u Direkciji za europske integracije, mi nikad ne dajemo vremenske rokove. Mi nikada nismo rekli kada će Bosna i Hercegovina postati, kad pretpostavljamo da će postati kandidat, kad mislimo da ćemo otvarati pregovare. Mi više govorimo o onome kontekstu šta i na koji način treba uraditi da bi krenuli u sljedeću fazu. Dakle, opet se vraćamo na početak, ovisno o brzini i ovisno o tome šta ponudimo Evropskoj komisiji da bi ona mogla svojim zemljama članicama, jer zemlje članice su te koje suvereno donese odluku o tome o sljedećim fazama i ko će biti ili ne član Evropske unije, mogle da kažemo predstaviti Bosnu i Hercegovinu na način da se u ovoj zemlji ipak nešto pokreće naprijed. Znači, zadnje mišljenje koje Europska komisija je da postoji djelomični napredak u ispunjavanju
određenih prioriteta, a ne svih 14, naravno. Da, dobro, ne možete naravno davati bilo kakve te datume, ali evo, iz iskustva i onoga s čim se susrećete svaki dan, kakav nam je tempo tog napretka? Da vam kažem, vi možete praviti, naravno, projekcije, uspoređivati se sa drugim zemljama. Naravno, morate uzimati u obzir i ono što se trenutna situacija u kojoj se nalazimo i razne krize kroz koje je Evropska komisija, Evropska unija prolazila u trenucima kada Bosna i Hercegovina je stremila ka članstvu u Evropskoj uniji, od Brexita do migrantske krize, sada pandemije i tako dalje. Dakle, možemo govoriti o nekoliko godina u kontekstu budućeg članstva. Da li je to 5, da li je 10? Sa aspekta nekoga ako se bavi procesom evropskih integracija, vrijeme ulaska Bosne i Hercegovine, odnosno tačan datum, postaje relevantan u kontekstu ispunjavanja uslova koje od vas Evropska unija traži s jedne strane, a s druge strane transponiranja, odnosno preuzimanja pravne stečevine Evropske unije i stvaranjem ove zemlje i u pravnom, u ekonomskom smislu zemlje dostojne života čovjeka. To je jedino što vrijedi. A najmanje vrijedi kladionica u kontekstu da li će Bosna i Hercegovina u sljedećoj fazi ući ove sljedeće ili možda za 2 ili 3 godine. Kod nas je nekako to postalo, bit ćemo sljedeće godine ili za 2 godine nekako stvar, upravo te utrke u kojoj spominjete. Neke stvari logično idu brže, neke idu sporije. Evo, spominjala ste malo prije da neke stvari se mogu rješavati brže od recimo promjene Ustava, koji je također jedan od tih, da krenemo od tih lakših stvari. Šta se može brže rješavati? Pa vidite, neke stvari su već i riješene. Znate, 14 prioriteta je teško ih je uhvatiti u nekom kontekstu. Mm-hmm. On je vrlo, recimo, ovaj prioritet ispunimo ovo i stavimo nekakav X. On uvijek ima nekih svojih poddijelova, dopuna, jeste. Tako da, neke stvari se već rješavaju. I neke, evo da malo konkretizujemo. Evo, recimo ono što je jedan od 14 prioriteta, i kad govorimo u kontekstu evropskih integracija, možda po nama koji se bavimo ovim procesom i najznačajniji, jeste plan integrisanja. To je nešto što omogućuje Bosni i Hercegovini, odnosno i vama medijima, i građanima, i zakonodavcima, da u svakom trenutku znaju šta je čija dužnost u Bosni i Hercegovini na evropskom putu, šta je taj neko uradio ili šta taj neko nije uradio. Znači, to je ono što do sada Bosni i Hercegovini je nedostajalo. Šta trenutno radimo? Mi sada u jedan sistem ubacujemo sve propise u Bosni i Hercegovini, svi zakone u Bosni i Hercegovini koji su usklađeni sa, barem djelomično ili u potpunosti, sa akijem, odnosno pravnom stečevinom Evropske unije. Na temelju toga će se praviti prioriteti oko toga šta je sljedeći korak svake od institucije u Bosni i Hercegovini, šta da uradi. I zakonodavac u ovom slučaju, evo, na primjer, članovi parlamenta, jednim klikom će znat koja institucija je ispunila, odnosno koja institucija nije, umjesto da svako malo pišemo nekakve izvještaje, odgovaramo na nekakva pitanja, oni će ispred sebe imati odgovore na svako pitanje koje imaju i na taj način biti u stanju napokon prozvati one koji iz ovog ili onog razloga ne ispunjavaju svoje uslove. Znači, plan integrisanja je nešto što će u svakom slučaju omogućiti jedno ubrzanje, tako da kažem, procesa. Pojednostavljivanje će se proces moći. I znači da tačno vi kao institucija ćete znati šta stvarno trebate uraditi u periodu koji je ispred vas, u ovom trenutku, za mjesec dana ili za godinu. U kojoj fazi je to? Kad se to može već? Plan integrisanja očekujemo da ćemo ga završiti u najvjerovatnije možda sljedeće godine, kažem možda i krajem ove godine. Situacija je sljedeća. Kao mi trenutno ubacujemo u sistem propisa koje je Bosna i Hercegovina već uskladila sa direktivama, odnosno sa pravnom stečevinom Evropske unije, i na temelju toga se pravi plan aktivnosti koji će odobriti se u okviru mehanizma koordinacije od strane radnih grupa koje svakako na ovom planu već rade. Tako da očekujem da bi mi već sljedeće godine mogli po tom planu apsolutno imati potpunu informaciju i raditi u skladu s njim u jednom vrlo jednostavnom informativnom sistemu. Šta mislite, će trebati određeno prilagođavanje našim političarima i vlastima da počnu da rade po tom planu? Cijeli proces Evropske unije jeste prilagođavanje. Prilagođavamo se na nešto što je normalno,
što možda u ovoj zemlji nekima zvuči nenormalno. Znači, prilagođavamo se jednoj novoj normalnosti koja osigurava barem kvalitetni život našim građanima. Evo za početak. Da. Pa tu i spomenuli ste, ne znam, pa jedan od prioriteta je javna uprava u kojoj se ide, znači od strategije koja podrazumijeva depolitizaciju, moranje, depolitizacije javne uprave koja je na službi, u službi građana Bosne i Hercegovine s jedne strane i s druge strane se ide ka digitalizaciji usluge građanima, odnosno da građanima ta usluga bude puno brža i puno kvalitetnija, da vas ne šetaju od šaltera do šaltera. Znači govorimo o vrlo konkretnim stvarima koji se tiču svakog građana, pojednostave vam život. Da. Socioekonomske reforme također su jedan od vrlo važnih aspekata na kojima trebamo poraditi. Socioekonomske reforme je nešto što nije vezano za konkretno rad Direkcije za europske integracije, više je vezano za vlasti i svih nivoa u Bosni i Hercegovini, uključujući i vijeće ministara. U svakom slučaju, socioekonomske reforme su vam potrebne isključivo zbog nečega što bi rekli, što bi mogli staviti u kategoriju korištenja fondova Europske unije. Jer vi svojim socioekonomskim reformama, strateškim dokumentima, jer kad vam neko daje novac, on želi znati u kom, šta je vaša troši, strategija, da. Gdje se novac troši i šta vi time želite postići. A pogotovo ako govorimo o novcu koji pripada, evo u ovom slučaju, evropskim poreskim obaveznicima, jer je komisija odgovorna evropskim poreskim obaveznicima. Vlasti u Bosni i Hercegovini, neke vlasti i na drugim nivoima, i nižim nivoima i kantonima, već rade na ekonomskim planovima, ekonomskim projektima koji su interesantni za financiranje iz evropskih fondova. Kad govorimo o evropskim fondovima, onda moramo voditi računa da se radi o novcu koji je u stvari novac, grant sredstva koje Evropska komisija daje. S jedne strane je to jačanje ekonomskog potencijala, s druge strane provođenje reformi u kontekstu približavanja Evropskoj uniji. I ono što je najvažnije, osiguranje da zemlja, u ovom slučaju Bosna i Hercegovina, sutra sa članstvom u Evropskoj uniji, da to članstvo ne postane udar na njenu ekonomiju, odnosno da joj ekonomija zbog toga ne kolabira. Prije možda neke 2 sedmice održan je i parlamentarni forum za evropske integracije Bosne i Hercegovine u Banja Luci. Domaćin je bila Narodna skupština Republike Srpske, bio je tu i ambasador Sattler. Usvojena je zajednička izjava kojim se pozivaju u stvari svi na intenziviranje aktivnosti nadležnih institucija na sprovođenju upravo ovih 14 prioriteta. Tu su otvorena razna pitanja. Evo, spomenuli smo i reformu javne uprave, socioekonomske reforme, mnoga teška pitanja kao što je reforma izbornog zakona, ustavne promjene, tu je sve izjavio ambasador Sattler. E, sad opet ponovo dolazimo do onog početnog pitanja te političke volje i tog zadiranja u te političke sfere i političke interese. Pa vidite, što se tiče evo konkretno tog dijela, u ovoj zemlji je najlakše pozivati, svi pozivamo nešto. Bilo bi dobro da počnemo uz poziv nešto i teorijski biti orijencan ka Evropskoj uniji. Evo, mi u direkciji nećemo pozivati, nego ćemo reći sljedeće. Znači, što se tiče 14 prioriteta, Direkcija za evropske integracije koordinira preko 1700 ljudi u mehanizmu koordinacije u Bosni i Hercegovini, 1700 državnih službenika, koji su proizveli jedan dokument vezan za 14 prioriteta, šta i na koji način Bosna i Hercegovina bi trebala raditi. U onoj mjeri, kao što sam vam rekao na početku, što državne institucije mogu ju raditi. Postoje i dijelovi koji se moraju, to da kažemo, meso oko tog kostura napuniti od strane i konkretno politike. Taj akcioni plan je u dobroj mjeri usaglašen, ali postoje dijelovi akcionog plana oko kojeg ne postoji saglasnost među institucijama, niti saglasnost među nivoima vlasti. Ti dijelovi se šalju na nešto što se zovu ministarske konferencije, koje će ubrzo početi sa svojim radom, gdje će ministri raznih nivoa vlasti raspravljati o određenom problemu i o onome što se od Bosne i Hercegovine očekuje i na taj način dati, da kažemo, politički pečat i usmjeriti institucije u kom pravcu da idu.
Nadamo se da će se poslušati ono sve što je i delegacija i direkcija, pa bukvalno da kažem, nacrtala kojim koracima treba ići. Pa da vam kažem, proces europskih integracija nije moranje. To je ono što mi stalno ponavljamo, to nije obaveza koju morate ispuniti i nešto što baš morate uraditi. Radi se o dobrovoljnom procesu. Radi se o nečemu što je Bosna i Hercegovina preuzela kao svoju obavezu i preuzela kao svoj cilj. I s tim preuzimanjem na takav način i zakonski i politički i sporazumno preko SAA u stvari postaje i obaveza Bosne i Hercegovine da ispuni ono što od nje Evropska komisija traži. Jer Evropska komisija je odredila uslove koje morate ispuniti da bi bili dio kluba. Da, prema tome ispunite uslove članarinu ne traži niko da plati. Hvala lijepo što ste došli. Hvala i vama.